Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika 2013. godine proglasila je grobljansku cjelinu Harem Hadži Reuf Begoveli Nove Džadid džamije u Gradačcu nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine. Nacionalni spomenik obuhvata prostor Harema džamije sa starim nišanima. Polovinom 19. stoljeća u Gradačcu se nalazilo 350 kuća, više desetina dućana, više hanova, dvije medrese, pet džamija. Džamija u Utvrdi, Svirac, Husejnija, Reufbegova ili Nova Džedid i Bukva džamija, nekoliko mekteba i sedam mahala. Veliku zaslugu u izgradnji Gradačca imali su gradačački kapetani Gradaščevići, Osman kapetan i Murad kapetan, a naročito Husein kapetan Zmaj od Bosne. Središnji gradski džemat obuhvatao je Utvrdu i okolne kuće sa džamijom u Utvrdi. Pošto se ova džamija postepeno napušta, za središte džemata se gradi nova ili džedid džamija. Kamen stare džamije se u drugoj polovini 19. stoljeća koristi za gradnju Reufbegove nove gradske džamije te pravoslavne i katoličke crkve u Gradačcu. Već 1892. kotarske vlasti su srušile džamiju u Utvrdi. Oko Hadži Reufbegove ili nove džedid džamije se postepeno formira groblje, harem. Gradačački haremi i nišani koji sadrže imaju značajnu izvornu vrijednost i snažnu simboličku vrijednost za Bosnu i Hercegovinu. U haremu Hadži Reufbegove ili nove džedid džamije se nalazi 20 nišana iz 19. stoljeća različitih dimenzija i oblika. Većina nišana ima tarihe ispisane sulus ili talik stilom arapskog pisma. Jedna skupina nišana i dva kamena sarkofaga nalaze se ispred Hadži Reufbegove džamije, sjeverozapadni dio, a druga skupina nišana pored džamije, sjeveroistočni dio harema. U haremu džamije sahranjeni su Gradaščević Ahmedbeg, sin časnog Reufbega, 1890. Hajrudin, sin Abdullaha Gradaščević, 1943. Kadija Hadžaga, sin Hafizbega Gradaščević, 1890. Supruga Hadži Dervišbega, Izeta Hanuma, kći Emina. Hifzibeg, sin Hafizbeg Efendije, 1889. Jusuf Rešidbeg, 1870. Fehimbeg, sin Abdurešida, 1879. Osmanbeg, sin Abdibega Gradaščević, 1878. Dervišbeg Gradaščević, sin Reufbega, 1912. Ganibegović Hasanbeg, 1866. Ukop u harem se više ne obavlja. Osim nišana različitih oblika i dimenzija, u haremu se nalaze dva kamena sarkofaga, od kojih jedan kameni sarkofag sa muškim nišanom sa fesom potječe iz 1890. godine i pripada Ahmedbegu, sinu Reufbega Gradaščevića. Reufbeg je umro 1893. godine i sahranjen je u ovom haremu. Na nišanu piše: O smrti, još kao dijete sam naučio od učitelja poslanikove riječi. Dženet je pod majčinim stopama i tu zapovjed sam prihvatio na roditeljsko zadovoljstvo sve do smrti. Gradačački uglednik Gradaščević Ahmedbeg, sin časnog Reufbega. Fatiha za njegovu dušu. 14. Ramazan 1307. godine, 34. 1890. godine. Sarkofag sa dva nišana dekoriran je biljnim ornamentima. Hadži Reufbegova ili nova džedid džamija je sagrađena u periodu 1878-1893. na mjestu gdje je ranije postojala džamija ili mešdžid koji je obnovio Reufbeg Gradaščević. Džamija je obnovljena i dograđena 2009. godine.